ندعوهم بإحسان إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Allahu Đelešanu samo pripada gospodar naš, tebi zahvaljujemo najljepšom zahvalom. Salavat i selam činimo naših poslanika Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, njegove sahabe. Gospodaru naš, tebe molimo u dovama našim da budeš milostiv merhumima našim, da im podariš oprost i magfiret tvoj. I molimo te u dovama našim da se smiluješ živime našim, da nam podariš i da ti uput tvoj. Draga braćo, evo nas džuma iza Bajrama. Znam da ste malo umorni i želim Allahu Dželešanu se zahvaliti što mi je dao priliku, što me je počastio da sa vama ovdje provedim treću džumu i da sam ovdje proveo sa ovim Bajram, Kurban Bajram ove godine. Inša Allah, Teala, Amir Efendija i naše hađije stižu sutra, prekostra, u ova 2-3 dana stižu svojim kućama, pa ćete, ako Bog da, sa svojim imamo biti sljedeće džume. Dozvolite mi nekoliko samo trenutaka da sebe i vas posjetim na značenje današnje hudbe. A hudba današnja nam govori o poslaniku, o sjećanju na samog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i na one zadnje trenutke njegovog života kada on već pobolijevao i u takvom je bio stanju da više nije mogao izlaziti u džamiju. On bi odredio Ebu Bekra da klanja, a ponekad Allahov poslanik uz pomoć dvojice ashaba, Hazret Ali Ebu Fadla, izlazio bi pa bi klanio sjedeći, klanio u džami svoje. U tim trenucima njegov je često puta gubio je svijest i onda kada bi dolazio svijesti, kaže Hazret Aisha radi Allah anha, prvo što bi pitao Allahov poslanik, je li klanio umet? O Aisha, je li umet klanio? Dakle, poslanik ima brigu za namazom, jer ummet obavio namaz. Tu vezu koja je, nikad se ne smije prekinuti između vjernika i stvoritelja. Nikada između mu'mina i njegovog rabba. U tim trenucima tih dana dolaze mu melek i Džibril, koji mu je donosio objavu Kur'ana. Donosio objavu gospodara 23 godine. I dolazi i melek smrti, melekul maut, dolazi mu i Azrail. I kad je došao Azrail, njemu kaže Allahu poslaniče, došao sam da te obiđem, mu kaže, o Azraile, jesi li došao da me posjetiš ili si došao po moju dušu? Kaže, ja dolazim tebi, Allah me šalje onako kako ti hoćeš. Ako hoćeš dušu dat, a da sa tim zadovoljen, uzet ću je. Ako hoćeš još da živiš, Allah i to ti nudi. Ali zna da ja nikad nikom nisam došao na kum. Kad mu je došao Džibril Melek, pa porazgovarao Allahov poslanik sa Džibrilom, on kaže, o Džibrile, posle moje se obje, posle mog vefata, kada me Allah prevede iz ovoga prolaznog dunjaluka, ovog prolaznog svijeta u svijet vječnosti, hoćeš li još ikada doći na zemlju? Kaže, Džibril, hoće Allah poslaniče. I za tvoje se obe, i za tvoje smrti, doći ću još 10 puta na zemlju. Doći ću da dignem 10 ukrasa sa ove zemlje koji iza tebe ostaju. A kad dođem i podignem ti 10 ukrasa, onda nek tvoj umet čeka nastup sudnjega dana. Koji se tu kaže, o Džibrile? Pita alejhi salatu wasalam meleka Džibrila, on kaže, Allahu poslaniče, prvo, zašto ću doći na zemlju poslije tebe? Doću da dignem ljubav iz ljudskih srca. On će živjeti, ali više neće među njima biti ljubavi. Neće biti harmonija, jer kad nema ljubavi, onda život postane na jednoj službenoj razini. Radimo i činimo jedne drugima samo onoliko koliko moramo. U stvari, bit ćemo vezani samo interesima. Interesi dunjalučki će nas vezati, inače drugih veda nikakvi neće biti.
Druga stvar zbog koje će doći da podijenim kao sljedeći ukras jeste bereket sa zemlje. Ljudi će puno raditi, ali biti nezadovoljni. I gledat ćete ljude koji puno rade, a opet ništa nemaju. Šta je u stvari bereket? Bereket je Allahova milost koju Allah dadne nama u naše porodice našim načinom sticanja imetka. Način na koji mi stičemo svoj imetak, s tim smo izabrali i bereket ili prokletstvo onome što unosimo u svoju kuću. Nekada davno, kada bi supruga Hanuma ispraćala na posao i kad bi majka ispraćala dijete na posao, kaže sine, ili ona kaže ovom mužu, idi na posao i donesi nam halal na faku. A šta znači halal? Pa od toga će biti hajr inša Allah ta'ala u toj kući. I oni koji je troše i oni ušto, ono ušto bude potrošeno. Međutim, došli smo u jedno vrijeme danas kada kaže idi tima, pa mene donesi, mene ne zanima odakle je to. I kada insan na takav način, a insan do imetka može doći na razne načine, može jednim poštenijim putem, to je halal način koji je jedino dozvoljen muslimanu. Može krađom, prevarom, može stotine načina da dođe do sredstava. I kada na nedozvoljen način nesemo sredstvo u svoju kuću i kada sa tim nahranimo svoju čeljad, onda smo prouzrokovali da u našoj kući, u našoj porodici, u našoj imetku više nema bereketa. Koliko god uneseš više se odaspe. Ko kada vodu preliva, vodu kada je salivaš, a nigdje ne vidiš koristi od toga. Praznu posudu nikada nećeš moći napuniti. Treća stvar zbog koje kaže Džibril da će doći kao ukras, treći ukras koji će Džibril podići sa zemlje jeste samilost kod rodbine. Vi vidite, braćo, danas način života kakav je, da se danas rodbina najčešće susreće samo na dženazi. Na toj dženazi danas se i upoznajemo, često puta imamo svoji tešića i tako dalje, koje vidimo na dženazi i onda kažemo, neće se ovo više ponoviti, mi ćemo ovo čuvati. I opet se ponovimo sljedeće dženaze. A onda kada se pokidaju rodbinske veze, po hadisu Rasulullaha kaže, mjesto u kome se pokidaju rodbinske veze, Allah uskrati svoju milost u tom mjestu. Pa zna se za imam i Malika da je iz Medine bježao kad bi nastupilo prilike za nevrijeme. Pa ga pitalo ovo Malik, zbog čega ti napuštaš Medinu? Kaže, sprema se nevrijeme zbog pokidani rodbinski veza, želim se udaliti jer ne želim da me stigne Allahova kazna zbog toga. Četvrta stvar zbog koje će Džibril doći, četvrti ukras koji će podnijeti sa zemlje, jeste stid. Stid je nešto zašto Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako se ne stidiš, radi što god hoćeš. Čovjek bez stida je čovjek bez vjere, čovjek bez vjere je čovjek bez morala nije čovjek. Mi znamo u kakvom okruženju danas živimo i znamo najbolje sebe, najbolje znamo sami sebe i svoje porodice. Ali htjeli ili ne htjeli, braću, moramo priznati da više nema stida. Kada nestane stida, onda grijeh postane javan. A kada grijeh postane u jednom narodu javni, kada postane javan, današnje naše oko, naše uho, danas se naviklo na razne priče, razne... Naviklo je isto kada je to nama naređeno, da nam je zabranjeno. Na razni načini ponašanja koji nisu bili svojstveni muslimani, danas postali tako obični. I mi preko toga prolazimo. Ko da se to nekom drugom dešava, ko da to nije nama. Nema stida u našim kućama, a onda gdje nema stida, iman je na takim nitima. Dalje kaže Džibril, zbog čega će doći da podigne kao ukras, jeste darežljivost kod imućni. Allah je nas stvorio različite. Nekima je dao više od dunjalka, nekima manje.
Međutim, onima kojima je dao više Allah Đelešanuhu, njih je zadužio sa nekim stvarima, kojeg su oni koji nemaju, oni su toga oslobođeni. Međutim, čovjek iz ljubavi prema imetku zaboravi na svoju ljubav prema Allahu Đelešanuhu, pa se sustegne, a ne posluša ono što mu Allah dao kao zapovjed u odnosu njegov imetak koji je počastio ga. Jer pogledajte vakfe danas, kozarci, po kojoj gledašte bosanskoj čaši, nisu vakif najbogatiji ljudi toga mjesta. Ima je, alhamdulillah, ima je, ali nisu to samo najbogatiji ljudi. Mnoge ćete vakife pobost naći obične insane. U Sarajevu postoji čubanija, džamija u kojoj sam ko učenik medrese 5 godina išao na džumu. Najbliža bila medresa. Čubanija, čoban bio čovjek od onoga što bi dobio kao platu, od toga je sagradio džamiju. Druga jedna od džamija Sarajevski jeste džamija koju je čovjek nagradio, sagradio od sredstava, pravio čekreke za bunare. I od tih para sagradio džamiju. I tako da ne nabranem po Bosni takvih džamija ima. Kada ljudi sustegnu se od zapovjedi Allahu i Đelešanuhu, koji im je dao u pogled njihovog imetka, onda oni postanu škrti. A Džibril će doći pa će tu darežljivost podići kod ljudi pa će bogati postati škrti. Sljedeći ukras kojeg će podići Džibril sa zemlje jeste strpljivost miskina, strpljivost siromaha. Vi znate da je ashab, pričao sam vam na Bajram, dolazi i molio poslanika da mu čini dovu da mu Allah da i metke jer se pati. Pa ga poslanik vraća i kaže, bolje ti da se strpiš. Veliki metak, braćo, velika briga na sudnjem danu. A manji metak, manja briga na sudnjem danu. I onda kada siroma više nema snage, sabura, nema snage da se strpi, često puta uzme ono što njemu ne pripada, a kada to učini, onda se zna kakve su toga posljedice. Sljedeći ukras koji će Džibril podići sa zemlje, kaže on Muhammed alejhiselatu vesselam, doći će i uzet ću pravednost vladara, pa će te vlast koja bude nad vama biti nepravedna prema vama. U prilog ovoga spomenut ću događaj jedan Hazret Omera radijallahu anhu koji je imao običaj da povremeno izađe iz Medine i ode u okolicu Medine i obiđe malo, ali nije se znalo da on vladar, nije imao tada ni auta, niti imao pratnje, nije imao trebala garda. Boži poslanik nije imao tijelo hranitelja. Zašto? Pa zbog čega se vladar boji svoga naroda ako mu treba garda, ako je pravedan? Zbog čega danas vidite situacija kakva je u bilo kojoj zemlji, muslimanskoj, nemuslimanskoj, da vladara prati kordon policije, prati ga armija, prati, ne znam ja, sve što ga ne prati. Od čega on strahuje ako je pravedan? Hazret Omer došao u jednu mahlusku džamiju i kaže, džuma bila, prispio na džumu i sluša hudbu. I hatib ne zna da je halifa unutra u džamiji. I on posuo po halifi, kako halifa, kako griješi, kako čini ovo, ne bi trebao, kako čini ono, kako je nepravedan u odnosu na svoje podanike. Klanjala se džuma, prilazi Hazret Omer tom hatibu i kaže, mašallah, alhamdulillah, kad je Allah dao da ima ljudi koji halifi ukazuju na njegove pogreške. Zamislite danas jednog hatiba koji bi ustao u Bosni pa da kaže nešto protiv vlasti. Siguran sam da ne bi zanoćio kod kući. Dakle, vlast kao vlast, doće Džibril, uzet će pravednost od vladara. Zar može vlast biti pravedna da ljudi koji su na čelu države, da imaju mjesečnu platu koja je 40 najmanjih penzija u državi? Da ima 80 oni mjesečni nekakvi plata za invalida koji je ostao bez noge ili bez ruke u ratu. To je pravda.
jesmo. Ja i ti smo, brate, za njega glasali. I opet ćemo sada. Evo, pred nama je to opet glasanje. Ja vas molim, glasajte po svojoj savjesti. Ali imajte u vidu jedan hadis alejhissalatu vesselama koji kaže: ko postavi nekoga na neko rukovodeće mjesto, a znao da ima bolje od njega, iznevjerio je Allaha i njegovog poslanika. Ko postavi nekoga na neko mjesto, a zna da ima bolje od njega, iznevjerio je Allaha i njegovog poslanika. To volio da upamtite kad izlazite na glasanje. Sljedeća stvar zbog koje će Džibril doći jeste skrušenost kod uleme. Ulema izgubće svoju skrušenost. Kad podigne tu skrušenost Džibril, ulema će puno govoriti, ali neće biti puno koristi od toga. Jer je zabilježen da će pred sudnji dan puno biti štampanog knjiga. Danas imamo i štampani toliko svakog dana izlaz da ne može čovjek stići da ih pročita. Ali malo će biti oni koji će ih otvarati. Zatim, deveta stvar, podići će Džibril Kur'an iz Mushafa. U nekim komentarima ovoga kaže se da će ulema, to je jedno mišljenje uleme, da će ulema jednoga jutra osvanuti, otvoriti Kur'an i naći bijele strance, bijele listove bez harfova. Drugi kaže da će Allah podići Kur'an iz ljudskog sjećanja, iz naše memorije, da će ljudi osvanuti jedno jutro, ništa neće znati od Kur'ana ono što su oni znali. Treći ove imaju svoje mišljenje i kažu da će Kur'an biti podignut kao znanje sa zemlje, pa će ljudi vratiti se kod da nikada ništa nisu znali. A život bez znanja je jedan život na zemlji, na dunjaluku. Jer prve kur'anske riječi koje Allah poslao subhanahu wa ta'ala poslaniku jeste uči čitaj. Nije naređen prvi ni namaz, ni zekijat, ni ništa u dužnosti, nego uči čitaj jer je nauka, učenje, znanje osnova za sve ostalo što čovjek treba da čini i da zna. I deseta stvar koja će se desiti, koju će doći Džibril da podigne, podiće iman iz ljudskih srca. Susrećete ljude. Znaš ga da je do juče bio drugačiji, danas ti nekakav drugačiji. Juče ti bio bliži, draži, mislio koji ti, radio koji ti, pomagao. A jedno svano, jutro jedno, a on potpuno drugačije. To ćete primijeniti, braću, u svojim kućama, da vam djeca nisu onako kako ste vi. A čovjek vrijedi onoliko i onako vrijedi kako djecu iza sebe ostavi, upamtiti to. Ne vrijedi po tome koliko ima imetka. Jer jedan od najbogatijih ljudi Turske kaže svom sinu, napisao pismo i kaže: o sine, ostavljam ti imetka da ne trebaš nikom da brineš, i ti i tvoji nasljednici imaju čega da žive. Ali ćeš opet doći u situaciju kada ćeš morati, kad neće znati šta da odluči, neš moći donijeti odluke. E kad dođeš u to stan da ne znaš šta da uradiš, onda otvori ovo pismo pa pročita. I kad se babo razbolio, jedina od oporuka koje je on sinu rekao, usmeno rekao je: sine, sve što budeš uradio oko dženaze, uradi kako je običaj u našem mjestu. Eto ti mama, posavjetuj se sa njima pa uradi tako. Ali ti jednu stvar molim da u čarapama da me ukopate. Međutim, kad je on rekao tu imamima koji su njega spremali, koji su prinuđi na odmah, kad ne dolazi u obzir. E sad, sin se našao u jednom neobranom grožđu. Ne može babi ispuniti ono što ga on zadužio, ne može ispuniti, a žao mu da onaj, a da mu to ne ispuni. I svi on razmišljati, ne mu da nam padne. Kaže, rekao mi je otac da ja pročitam njegovo pismo kad budem došao u situaciju da ne znam šta da radim. Otvori pismo i kaže, tamo pismo piše lijepo: o sine, vidiš od imetka koji sam ostavio iza sebe, ni čarape koje sam ti rekao da sa mnom, da u čarapa da ne pokopate, ni to mi niste dali da ih ponese. E tako ćeš i ti i tako svako od nas, ništa od dunjalka nećeš ponijeti nego ono što si poslao prije sebe. Samo ono
onoliko koliko ga utrošio prije sebe. E, to je tvoj imetak, ono sve ostalo ostaje. Zato kaže Allahov poslanik, posjećam sebe i vas na hadis Allahov poslanika koji kaže: čovjeku od dunjaluka pripada samo ono što pojede i ono što iz sebe izbaci, i to je njegov. I ono od odjeće što podere, sve ostalo imetak njegovih nasljednika. Zato, braćo, otvorite oči, volim da razmišljate do sljedeće hudbe, do sljedećega petka, ovome što progovori danas. Razmišljate o tome šta je vaš imetak, koliki je vaš imetak, a koliki je imetak vaših nasljednika. Neka nas Allah dželešanuhu uputi na pravi put, neka nam pomogne da budemo na kako ćemo sa nama biti zajedno.